Cilj antidiskriminacijskog foruma koji je organizovan u sklopu projekta Braniteljice ljudskih prava unapređuju ljudska prava u BiH je da se učesnici upoznaju sa pojedinačnim slučajevima diskriminacije u praksi, te mehanizmima zaštite i zakonskom regulativom koja štiti ljudska prava. Rečeno je na forumu koji je održan u Bijeljini u organizaciji Fondacije Lara. Da se široj javnosti prezentuje lokalni gender akcioni plan, ali isto tako i da prikažemo pojedinačne slučajeve koje je Fondacija Lara u periodu od marta mjeseca pa zaključno sa današnjim danom prikupljala na način tako što mi u našem radu, s obzirom da pružamo usluge pravnog savjetovanja, pravne pomoći, psihosocijalne podrške, prepoznajemo kod korisnika za elemente diskriminacije. One izvorno nikad ne dođu sa tim da prijave neku diskriminaciju, ali mi u toj komunikaciji sa njima prepoznajemo te elemente i popunjavali smo te standardizovane obrasce. U organizaciji žena sa invaliditetom Impuls kažu da mnogi primjeri iz svakodnevne prakse pokazuju da su u diskriminaciji izložene osobe sa invaliditetom, naročito žene. Ono što ja lično mogu reći iz iskustva dugogodišnjeg i susretanja sa ženama sa invaliditetom, mogu reći da trpe svakodnevnu diskriminaciju i diskriminaciju i poslovnog pola, a kad se udruži još invaliditet, onda tu imamo višestruku diskriminaciju koja dovodi do njihovog, trpljenja, isključenosti iz sistema, iz zajednice, pa čak i da trpe nasilje. Evo, sad, prije par trenutaka sam čula i definiciju diskriminacije, pa sam je znala, znači diskriminacija je svako pravljenje razlike, bez obzira da li to na osnovu pripadnosti određenoj grupaciji, znači čim pripadamo grupacija žena s invaliditetom, činjenica je da trpi se diskriminacija i da je nasilje jedan od najrasprostranjenijih oblika diskriminacije. A oblici nasilja izraženi u gotovo svakom segmentu društva, krenuvši od komunikacije na radnom mjestu pa do porodice. Tu se susreće diskriminacija na radnom mjestu svakodnevno, obzirom u porodici prije svega i uopšte u komunikaciji. Isto također u ovako lično se može susreći sa diskriminacijom. Prije svega u načinu komunikacije i postavljanja te osobe u neki nezavidan i drugačiji položaj. Forum je, ističe Milinkovićeva, značajan sa aspekta upoznavanja sa zakonskom regulativom i mogućnostima diskriminacije na osnovu pola te mehanizmima zaštite. Mi kao udruženje nismo poticali nikakve žalbe, tužbe, svjesni smo činjenica da postoji diskriminacija, ali svjesna sam na neki određeni način da postoji mehanizmi zaštite i kako način, kako se žaliti, tužiti sudu koji je to postupak i postoji zakon prije svega o zabrani diskriminacije Bosne i Hercegovine, pa zatim i ovi zakoni o radu koji svi tretiraju, znači, vid diskriminacije, kako da se odbrani žrtva koja trpi diskriminaciju i svjesna sam toga, znači put kako ostvariti po slučaju pojave od strane same osobe, što da nesigurno ćemo i reagovati i djelovati, a u smislu tom da su neki na lokalnom nivou pomaci urađeni, jeste i da je izrađen dokument lokalni gender akcioni plan u kome su definisane mjere zaštite od nasilja, odnosno od diskriminacije. U tom smislu mogu reći, ako je dokumentom nešto definisano, očekujemo negdje na neki način da će biti primjenjeno. Na lokalnom nivou proteklih godina rađeno je na brojnim aktima kojima bi se ustanovili mehanizmi za prevenciju diskriminacije po osnovu pola u gradu Bijeljina, ističu iz Gradskog odjeljenja za društvene djelatnosti. Ova tema diskriminacije je ne baš toliko zastupljena u javnosti, a možda ni pojam kao pojam je poznat i to već, što kaže, i djeca znaju u osnovnim srednjim školama, ali bavljenje tim i uloga možda i organa institucija nije baš toliko velika. Ja sam ovdje da pričam o mehanizmima koji za prevenciju diskriminacije po osnovu pola u gradu Bijeljina, tako da mi smo posljednjih godina radili na brojnim aktima koji će se ticati ne samo ove teme, jer generalno i teme koje se odnosi na ravnopravnost polova,
polova. Tako da ću vam ja pročitati neke mehanizme koji se odnosi na donošenje akcionih planova. Prvi akcioni plan koji je bio donesen je bio akcioni plan za podršku svjedocima žrtvama nasilja koji pokriva okružno tužilaštvo i okružni sud u Bijeljini. Zatim akcioni plan za prevenciju suzbijanja nasilja prema ženama i nasilja u porodici koji važi za period 2021-2025. koji je donesen u maju ove godine u svojoj strani Skupštini. Zatim protokol o postupanju i u slučajima nasilja u porodici na području grada. Protokol je davno bio izrađen, ali nažalost MUP još uvijek nije dao svoju riječ u pogledu i usvajanja tog protokola Skupštini. Grad Bijeljina je u pripremi jednog akcijnog plana koji se odnosi na osobe sa invaliditetom i čekamo na Skupštini sad koja bude sljedeća da bude usvojen, jer mislimo da baš ova diskriminacija i po osnovu ne samo pola, već i po osnovu osobe sa invaliditetom je veoma zastupljena. Grad Bijeljina je jedan od rijetkih koji ima sistematizovano radno mjesto koje je službenik za rad sa mladima, ali ima tu rodnu komponentu i naravno imamo brojne radne grupe koje se bave ovom tematikom, tako da smo obuhvatili onako sve mehanizme koje imamo da bi pružili, što kaže, neku svoju i riječ i ulogu u cijelom ovoj tematici. Ovim projektom će se kroz osiguranje većeg angažmana relevantnih institucija te nevladinog sektora podržati primjena postojećih zakona o ravnopravnosti u BiH, ali i ojačati kapacitet braniteljica ljudskih prava kako bi se moglo bolje reagovati na sve oblike diskriminacije u Bosni i Hercegovini. Jedna od osnovnih uloga braniteljica ljudskih prava i nevladinih organizacija jeste da predstavljaju jednu poveznicu između žrtve koja jeste diskriminisana i znači zvaničnih institucija, tako da nevladin sektor zapravo pokušava da pruži podršku svima onima koji se osjete kao marginalizovani, znači koji pripadaju marginalizovanim grupama ili se osjete diskriminisanim bez obzira o kom obliku diskriminacije je riječ. Projekat Braniteljice ljudskih prava unapređuju ljudska prava u Bosni i Hercegovini implementira Fondacija lokalne demokratije, a finansijski podržava Kraljevina Holandija kroz Matra program.